Nakon velike količine padavina koja je zadesila grad Sremsku Mitrovicu kada je tokom prošlog vikenda za samo nekoliko sati palo preko 100 litara kiše po metru kvadratnom, proglašena je vanredna situacija koja će prema rečima nadležnih trajati još nekoliko dana. Očekujemo za vikend i u narednih par dana lepo vreme, konačno sunce i nakon toga ćemo vanrednu situaciju ukinuti, odnosno ona neće više biti na snazi. Bilo je neophodno proglasiti kako bi lokalna samouprava sa svim institucijama i službama koje su bile na terenu mogla da učini pravovremene korake i stvari, a u cilju sprečavanja veće materijalne štete, ne daj Bože i život. U sektoru za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici kažu da je trenutno stanje pod kontrolom, kao i da je veoma značajno što je vodostaj Save danas 590 cm. Tako da je još dosta ispod onih 650 kada proglašavamo tek redovnu odbranu od poplava, tako da je bukvalno stanje pod kontrolom i očekujemo ovih sljedećih dana da bude više sunca, da ne bude padavina i da bukvalno ovo sve prođe bez ikakvih problema. U gradskoj upravi su potvrdili i da su kanali većinom ispražnjeni, kao i da je voda u onima u kojima je ostala na nivou koji nije opasan, dodajući da su sistemi atmosferske i fekalne kanalizacije sada u punoj funkciji.